Najveći požar u Evropi poslednjih godina u Grčkoj uz granicu sa Turskom usmrtio je 20 migranata. U želji da stignu do neke zapadnoevropske zemlje, bežali su od vatre, ali i grčke policije, vojske i građana koji su uzeli zakon u svoje ruke. Prije nekoliko dana 13 ilegalnih migranata uhvatio je šerif, kako zovemo Grke koji uzimaju zakon u svoje ruke da bi zaštitili zemlju, kuću i svoj život. Policija ga je uhapsila, a migranti su oslobođeni. Grk koji ih je zadržao verovao je da su migranti odgovorni za izazivanje požara i nije jedini koji tako misli jer su se slične slike pojavile na društvenim mrežama. Samo u prvih 10 dana požara prirodnu granicu između Turske i Grčke, reku Maricu, odnosno Evros, prešlo je 600 migranata. Njih 20 je nastradalo u požaru. Patolog gradske bolnice u Aleksandrupolisu objašnjava da je među poginulima bilo i dvoje dece. Ne možemo reći jesu li izgorjeli zbog požara u Dadiji ili zato što su sami pokušali zapaliti vatru da nešto pojedu ili da se ugriju. Kad sam stigao, sve je izgorjelo. Ne samo tijela, već i sve ostalo je bilo spaljeno. Prema istraživanjima objavljenim u medijima, među stanovnicima Grčke nema mnogo empatije prema migrantima, iako su uglavnom oni žrtve požara. Podržavaju odluke grčke vlade koja je odlučna da zaustavi migrante na granici sa Turskom. Vlada se prilično trudi. Policija, vojska, ograda i granična policija rade na tome, ali živimo u oblasti u kojoj sigurnosti nikad nije dosta. Pogotovo sada. Rijeka Evros veoma je plitka i lako ju je preći. Samo u julu ove godine Agencija za nadzor evropske granice Frontex zabeležila je više od 3400 ilegalnih ulazaka u ovom delu Evrope. Migranti uglavnom koriste takozvanu istočno-mediteransku rutu koja vodi preko brojnih ostrva u Egejskom moru. Zoran Kosanović, Al Jazeera, Aleksandrupolis.